Upravni odbor Radničkog na sednici održanoj 15. juna donao odluku da za novog trenera Belih imenuje Marijana Živkovića. Futbalski klub Radnički je danas da je novi trener Belih Marijan Živković. Upravni odbor je detaljno sagledao rezultate igre u minuloj sezoni i izrazio stav da je promjena na mestu trenera neophodna kako bi se ostvario napredak u igri rezultatima bez koga nije moguće postizanje željenih ambicija i plasmana. Živković je inače i bivši igrač radničkog sa zavidnom karijerom, a sada ambiciozan mladi stručnjak i upravni odbor mu iskazuje jednodušnu podršku i poverenje. Živkoviću je ovo treći povratak u matični klub i veruje u onu narodnu treća sreća. Što se Vojkana Aleksića tiče, on će ostati prijatelj radničkog, a njegov odlazak sa mesta trenera je nužnost koju nameću takmičarske ambicije kluba. Živković kao jedan od 23 kandidata za dobijenje UEFA Pro licence danas putuje u Češku na Evropsko prvenstvo gde će po nalogu UEFA analizirati utekmice prvenstva. I zabranike Mladena Dodića, pored novog trenera Radničkog Marijana Živkovića, Bodrić je i njegove kolege, bivši proslavljeni Asovi, Dejan Stanković, Zoran Mirković, Ivan Tomić, Bratislav Živković, Gordon Petrić, Gordon Drulić i mnogi drugi.